Sa jugozapada stiže novi talas kiše i pljuskova. Padavine danas počinju ranije nego juče, zato neka vam kišobran ili kabanica budu pri ruci. Temperatura do 28 stepeni. Petak će po svemu sudeći biti najnestabilniji dan u ovoj sedmici kada govorimo o vremenskim prilikama. U zapadnom delu zemlje uključen je žuti meteo alarm zbog grmljavine i jake kiše koji se očekuju u narednim satima. Danas postoji rizik i od udara groma kao i lokalnih bujica i jakog vetra. U narednih 24 sata Srbija će biti pod uticajem ciklona iz Tirenskog mora, upravo zbog njegove blizine i jake jugozapadne struje, ka nama stiže novi talas kiše i pljuskova. Padavine se danas očekuju već oko podneva. Kiša će prvo padati na potezu od Novog Pazara pa sve do Bačke Palanke. Kasnije tokom dana kišonosna zona premeštaće se i ka ostalim predelima. Osim kiše, danas se očekuje i lokalna pojava grada, grmljavine i jakih pljuskova. Najviše kiše pašće u Valjevu i malo zapadno od Valjeva. U Beogradu kiša se očekuje nakon 18 časova. Dolazak kišonosnih oblaka pratit će sve jači vetar koji će duvati sa jugozapada. Vetrovito će biti već od podneva, a najjači udari vetra očekuje se negde oko 14-15 sati. Temperatura u skladu sa prolećem, maksimalna dnevna danas od 24 do 28 stepeni, 27 će biti maksimalna dnevna u glavnom gradu. Za dane vikenda toplo i sparno. Kratak predah od pljuskova i grmljavine očekujemo u subotu, zatim od nedelje, kao što vidite, ponovo nestabilno. Povremeno u narednim danima može biti uslova i za kratkotrajne grmljavinske oluje, praćene gradom i olujnim udarima vetra, naročito u regionu od Splita do Makarske, i ovo je važno za sve one koji planiraju put ili možda odmor u Hrvatsku.